Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv muškarca starosti 36 godina iz Novog Sada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole taksija kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla i oduzela oko 99 grama marihuane. Kako radiotelevizija Stara Pazova nezvanično saznaje, ovo nije prvi put da ovaj novosađanin sa taksi vozilom preprodaje opijate. Za ovakvo delo, prema krivičnom zakoniku, sleduje kazna od 3 do 12 godina zatvora.